Pred Srbijom je još teža faza razgovora sa Prištinom u Briselu, jer su pritisci sa zapada sve učestaliji i otvoreniji. Iako statusno neutralan, dijalog je praćen upornim navijanjem da međunarodno priznanje bude krajnji i jedini ishod, odnosno idealan, kako je to rekao specijalni izaslanik SAD za Zapadni Balkan Matthew Palmer. Sagovornici smatraju da Evropska unija, uprkos tome što također mora da bude statusno neutralna po pitanju Kosova, skriveno podržava zahteve Prištine, što je dodatna teškoća za Srbiju. Bivši diplomata Zoran Milivojević kaže da je dijalog sasvim obesmišljen ukoliko Priština i dalje polazi od maksimalističkih ciljeva. On napominje da ne postoji nikakva odgovornost Srbije za sudbinu dijaloga. Na drugoj strani odgovornosti, to pre svega dela međunarodne zajednice koja je priznala Kosovo. Evropska unija na skriven način podržava zahteve Prištine, što obesmišljava i razgovore i pregovore. Administracija Donalda Trumpa je za fleksibilniji pristup, o kojem nema konačnog dogovora bez obe strane. Dakle, SAD naravno neće povući priznanje nezavisnosti, ali Trump je pragmatičniji i normalizaciju odnosa Beograda i Prištine vidi pre svega u životnim pitanjima, ekonomiji, saradnji. Ukoliko na američkim izborima pobedi druga strana, doći će do približavanja stavova Vašingtona i Berlina, ocenjuje Milivojević. Novinar i politički komentator Milovan Jovanović kaže da je Trumpovoj administraciji veoma stalo da se do izbora u novembru realizuje sporazum između Beograda i Prištine, koji bi podrazumevao kompromisno rešenje i kojim Srbija ne bi bila ponižena. Predsjednik Aleksandar Vučić je uspeo svojim trudom, radom i ličnim kontaktima i naravno ozbiljnom politikom da ubedi Vašington da je za mir i napredak na Zapadnom Balkanu neophodan kompromis i istorijski sporazum između Srba i Albanaca. Vreme je potvrdilo da je uspešna samo ona politika međunarodne zajednice na Balkanu iza koje čvrsto stoje SAD. Vašington je direktno svojim angažovanjem doveo do toga da se Evropska unija otrezni i ponovo uključi u proces dijaloga. Evropska unija pokušava da povrati svoj narušeni kredibilitet. Direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije IFIMES iz Ljubljane Zijad Bećirović smatra da je politička scena u Prištini podeljena i da dijalog nema izgleda na skori uspeh, posebno nakon dešavanja sa optužnicama protiv Hašima Tačija i Kadrija Veselija za ratne zločine. On ističe da će svi, ako ne bude dijaloga, ili on formalno bude ukinut ili napušten, imati probleme. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je bolje 100 godina pregovarati nego jedan dan ratovati. Samo najjači mogu postizati sporazume. Vučić je jak, ali to ipak nije garancija, jer i u Srbiji postoji opozicija koja iz raznih razloga pokušava da minira sporazum.